Kikiriki šnit sastojci potrebno je 500 g kikirikija 12 jaja 800 g šećera 600 ml mleka 300 g crne čokolade 100 g bele čokolade 1 kesica praška za pecivo 10 kašika brašna 200 ml slatke pavlake 500 g margarina priprema kora Odvojiti belanca od žumanaca, ulupati sa 12 kašika šećera, 250 g kikirikija sitno samleti, Kad se ulupaju belanca, dodati 10 kašika kikirikija i 2 kašike brašna pomešanog sa praškom za pecivo. Izliti u pleh okrugli 26 prečnik i peći na 230 minuta. Kada se ispeče izvaditi toplo iz kalupa i iseći tri kore. Karamela. Otopiti 200 g šećera. Ostatak kikirikija 250 g krupno samleti zatim staviti na papir za pečenje i preliti vrućom karamelom. Ostaviti da se ohladi. Kada se ohladi, samleti u blenderu. Fil. Staviti mleko da provri sa 350 g šećera. Ulupati žumanca sa 50 g šećera, dodati 8 kašika brašna i skuvati u mleku. Podeliti na dva dela. Jedan oste žut, a drugi dodati 150 g čokolade i mešati da se istopi. Kada se ohlade ulupati margarin. U žuti krem dodati krupno izblendanu karamelu sa kikirikijem. Ređati, kora, fil i tako dok se ne potroši. Glazura, 200 ml pavlake staviti da provri skloniti i dodati 150 g čokolade. Dekorisati po izboru. Za najnovije recepte kliknite zvonce like i subscribe.